Oprečne informacije sa fronta stižu sa svih strana, pa je nejasno kome verovati. Ruske snage napreduju ka Slavjansku i Baravinki, izjavio je danas visoki zvaničnik Američkog ministarstva odbrane. On je dodao da Rusi postepeno, neravnomerno i sporo napreduju jugoistočno i jugozapadno od grada Izjuma. Ruske snage nastavljaju da koriste oružje dugog dometa, dodao je on. Ono što vidimo jeste da koriste artiljeriju i vazdušne udare kako bi napravili prostor za manevre kopnenih snaga. Napredovanje kopnenih snaga je stoga sporadično, pošto artiljerijski i vazdušni udari na ukrajinske snage nemaju efekat koji bi Rusi želeli. Ukrajinci još uvijek postoje, napadu sposobni da se odupru. Osim toga, plaše se da odu predaleko od svojih linija snabdevanja, dodao je zvaničnik.